Vojna čizma Artra Arkada, uz originalno pakovanje dobijate deklaraciju, originalnu kutiju i naravno par čizama. Artra je model vojne i policijske obuće koje se pravi u Evropskoj uniji. Skala veličina koja nam dolazi jeste od 36 do 48. Đon je izrađen od poliuretana PU, RPU, sadrži šok absorber. Đon je gripovan, odnosno nazubljen, koji omogućava brzo trčanje po mokrim terenima, vlažnim, rasutim, pesku, zemlju, šumi, prirodi i po asfaltima također. Gornji deo čizme se sastoji od dva dela, prirodne goveđe kože, debljine 2,2 mm, koja je tvrda, postojana, izdrživa i hidrofobirana, također i od kordurnih delova koji se prepliću sa kožom, koji omogućavaju cirkulaciju vazduha. Uložak je antibakterijski, antistatički, koji upija vlagu i vlažnost, koji može da se vadi i naravno pere po potrebi. Unutrašnjost čizme sadrži takozvani foam ili 3D membranu, koja omogućava apsolutnu cirkulaciju vazduha u slučaju znojenja, vlaženja ili nekih sličnih stvari od iznutra ka spolja. Đon je atestiran po SRC standardu na neproklizljivost na, da kažemo, na vodu, ulja, naftu, na slane podloge. U vizualnom smislu čizma je po pravljenju brizgana, a koža je sa kordurom spajana dvostrukim šavovima. Na ahilovoj peti posjedujemo takozvano ovo omekšanje koje omogućava omogućava nam da lakše mrdamo nogu u slučaju trčanja. Posjeduje takođe 3, 6, 8 ringlica koji su metalne i nerđeviće za vezivanje. Petle su postojane i duge. Sam model čizme se pokazuje izuzetno dobro u vojsci, policiji i security firmama. Kod nas može da se kupi po izuzetno povoljnoj ceni.